Dobro večer. Preksinoć promaši smo, ali samo malo. Nije Turkmenistan, nego je Čečenija. Nećemo baš vođu izlivati u zlatne statue i mesece u godini nazivati po njemu, nego ćemo ga ogrnuti u ovči gunj, do zemlje. Šubaru će držati u ruci. Biće pravi predsjednik gubernije. Elem, divna je fotografija. Kadirov je poslao i zaslanika da nam kaže kako nas vole. A i mi volimo najvernije Putinove podanike. Čudno je jedino zašto se predsjednik nigde nije pohvalio fotografijama. Ni na Instagramu, ni na Pinku, ni na Prvoj, ni na Happy-u, ni na B92, ni u Blicu, ni na RTS-u, niti u bilo kojem tabloidu. Mada, možda hoće na Russia Today. Oni danas zvanično saopštavaju da se raduju početku emitovanja u Srbiji. To je korak u pogrešnom pravcu, kažu u Briselu. Majok, šta vam je? Gledajte vi svoja posla, a mi da učimo. Novosti, načinajucija. Prolazi i u Rusiji i u Čečeniji.